Dobar dan poštovani i cijenjeni slušatelji i gledatelji mog kanala i moji dragi pretplatnici. Hvala vam najljepša na gledanosti i pretplatite se besplatno na moj kanal. Nadam se da će biti sve zanimljivije. I idemo dalje evo sa još jednom temom, a ta tema bi bila o anđelima i demonima. Malo demistifikacije da napravimo u svemu tome i da kroz mitove i povijest od prapočetaka do današnjeg dana uz neke argumente i činjenice probamo to sve skupa približiti. Dakle, u Izaiji 14. poglavlju govori se zapravo kroz židovsku Bibliju, originalnu Tanah, o padu Babilonskog kralja. No međutim, kršćanskim prijevodima kasnijih taj pad Babilonskog kralja, gdje se citira pad Lucifera i izvlači se stvari iz konteksta. To sam govorio davno u prijašnjim videima, sama semitska plemena koja su iz Mezopotamije baštinili religiju, preuzimaju dosta toga, a to sam rekao o vjeri ovih indoeuropskih naroda koji su došli u Europu prije 6000 godina, a među njima i Hrvati. Ta vjera i religija koja se baštinila i bila je prije toga je bio zoroastrizam, i preko zoroastrizma u današnjoj kršćanskoj pa tako i u židovskoj Bibliji dosta stvari je preuzeto. Da se malo vratimo, pošto sam govorio već o Sumeru, ne bih se ponavljao, sumerskim bogovima, mogu uzgred spomenuti kananske bogove. I Kanan je naravno bitan radi države današnje Izrael, a prije 12 plemena judinih i samog nastanka kako judaizma tako i kršćanstva. I mogu ukratko nabrojati tih 20 bogova i vidit ćemo da je to samo na drugom području slično sa starom vjerom i u ovim ovdje područjima. Dakle, prvi bog je bio Anat, prirode plodnosti, pa je bila Ašera, to sam rekao, to je kod legendi i mitova bila žena od Jahveja. Bal kao gospodar, bog plodnosti, treći Dagon, isto plodnost, i onda imamo El, to je elohvistička religija, gdje se kasnije pretvara u jahvističku, bog stvoritelj, znači svemogući. Onda imamo Ešmun, bog zdravlja, Jahve, to je bog bio vulkana. Dakle, imamo Jorik mjesec, Jam more, Kadeštu ljubav, Košar kovača, radnika, imamo Moloh vatra, Mot smrt, Nikal plodovi, Rešef kuge liječništva, Šamain nebo, Šapaš sunce i svjetlo i Tanit mjesec. I sad iz ovog panteona bogova naravno izrodili su se mitovi i legende, i od tih mitova i legende došlo je do tumačenja raznih pa tako i religijskih. Pa malo da se vratimo još unatrag, pa ćemo otići do Staroga Egipta. I tamo nam je bitan bio kult Ozirisa, a i kod Ozirisa imamo sam kult uskrsnuća, što kasnije u kršćanstvu dolazi po našem vjerovanju Isusa Krista. I imamo još te kultove uskrsnuća, to ću pokušati i napraviti jedan video kao što je bio Zalmoksis. Zalmoksis je bio
slično je bio kao taj uskrsli heroj, samo što je tamo bio kod Dacije, Trake današnje, eto Rumunjske. Jeli? Dakle, da se mi vratimo na Egipat, na Ozirisa i naravno to sam i kroz onu video o Sumeru spominjao i bogovima tim sumerskim. Sunce. Dakle, sunce je bilo prvo božanstvo, prvi bog i to je bila prva religija. Glavna karakteristika ovakve religijske koncepcije vjerovanja u sunce je pluralnost teoloških sustava. Svaka metropola u to vrijeme u Egiptu je imala vlastiti sustav i dakle, što je karakteristično bilo za sve te sustave, da je, to sam malo prije rekao, božanstvo bilo sunce. Najvažnije središte u Egiptu je bilo Memfis, a tu su bila i lokalna neka božanstva. Teba je bio grad Amona, Hermopol božanstva Tot i Heliopol sjedište Ra, Amon-Ra. Glavna učenja čiji utjecaj na egipatsku religiju nepreporno potječu bila su iz Hermopola i Heliopola. Sama riječ govori Helios, sunce. Dakle, učenje Hermopola, u sustavu Hermopola skupina božanstava rađa sunce, Tot je mjesni bog, stvara svojim glasom, vidimo 8 važnih božanstava, a to su ženska božanstva, utjelovljuju zmije, muške žabe. A one se grupiraju 4 para kao noć, tama, misterij, vječnost. Ti parovi povučeni su na brežuljak što se uzdižu iz tame, stvaraju jaje iz kojega se razvija sunce i pobjednik, zapravo vladar i organizator svijeta. Kasnije sunce imamo Solus Invictus religije i evo sam mitraizam koji je uvijek bio i postkršćansko dobu u sukobima, jer su rimski carevi pojedini vjerovali u tu mitraističku vjeru. Dakle, heliopolsko učenje koje se naziva učenje o suncu razlikuje se bitno od hermopolskog učenja. Na početku postoji neko pramore koje se nalazi u tami, a to je ono ordo kao što sam govorio o masoneriji. U biti princip je isti i evo kao i u stari Grka. Iz kaosa koji se zove Nun izlazi sunce, Atum, koje po jednoj od mnogih verzija pljuvanje rađa par. Šua je bog zraka i njegovu ženu Tefnut, koja pak rađa Geba, boga zemlje i Nut, kraljicu neba. Dakle, Šu se odvaja od Geba, a Nut nakon toga rađa 2 božanska para. Dakle, Izidu i Ozirisa, Seta i Neftis. A Set je inače ima Setov hram kod ovih gospode tih okultista. Dosta ima tih hramova i štovanje, prilikom tih okultizama. To je ukupno 9 božanstva, božanska skupina, to su 9 takozvanih iz Heliopola. Sve te službene bogove štuje religija naroda, no na prisan, naravno i jednostavan način. Dakle, to je mit o Ozirisu, imamo i različite verzije jednog mita koji su obavijene legendom. Najrašireniji od tih mitova je onaj o Ozirisu, a on je najstariji sin Geba i Nut. Egipatski prestolonasljednik pribavio je svojoj zemlji pravdu, blagostanje i sigurnost. Njegov je brat Set i on je bio ljubomoran. Dakle, urotio se protiv svoga brata i ubio ga. Na nekoj gozbi prave se kao da želi gostima igrati igru, obećao veliki putni kovčeg, onom koji najbolje bude pristao njega. No kovčeg je bio krojen po Ozirisovo mjeri. Kad je on legao u kovčeg, Set i njegovi drugovi zatvorili su ga, bacili u Nil. Iskrcao se na obali Babilona, gdje je pustio korijenje i postao drvetom. Izida, njegova neutješna božanska žena, našla ga je napokon vratila natrag u deltu Nila. Sakrila ga je u močvaru gdje je živio i Horus,
Izidin je Ozirisov sin, rođen nakon očeve smrti. I šta mislite ovako, evo sad kad sam pročitao ove neke retke, na šta vas ovo podsjeća? Pa normalno na pripovijest o Mojsiju. Dakle, samo u pozitivnom smislu i kod semitskih religija kako se razvilo. Dakle, Set je ponovno otkrio Ozirisa, razrezao ga je na komade i prosuo njegovih 14 dijelova po zemlji. Sada je počela druga izidina potraga i uspjela je sastaviti sve dijelove, izuzev penisa koji se navodno je pojela neka velika riba. A vidimo te penise ili obeliske u Washingtonu je masonerija napravila, imamo čak u Vatikanu, u Rimu i na svim mjestima gdje je njihova arhitektura sve prisutna. To je normalno taj mitomanija u Egiptu. Dakle, pojela je riba, Izida je na kraju zakopala komade na onim mjestima na kojih je našla. Zato Egipto ima toliko svetišta u kojima je navodno bio negdje Ozirisov grob. Kad je Horus dovoljno narastao da osveti svoga oca, izazvao je strica Seta na dvoboj. U drugoj verziji doznajemo o različitim borbama kojemu su Horus i Seti bili na suprotnim stranama. One su završile pobjedom Horusa koji je triumfirao na zlom i teljovio se u Setu. Tako se domogao svog prava i naslijedio je oca na egipatskom prijestolju. Dakle, legenda govori o tome kako je bog sunca Ra poslao s neba boga Anubisa, koji je imao šakala u glavu i nadzirao Ozirisovo balzamiranje. Anubis je ponovno sastavio truplo, umotao ga u posmrtnu tkaninu, zato oni balzamiraju u Egiptu sve te svoje kraljeve. Dakle, prekrižili su mu se ruke na grudima, ukrasila su mu se glava kapom koja je sa strane bila ukrašena dvama velikim perima i uz pomoć Neftis Izida je ponovno udahnula život. Tako mu je pjevala i čitala psalme. Dobio si ponovno svoju glavu, držiš ponovno svoje tijelo, vratili ste ti krvne žile, uđi u svoju kuću, pogledaj me, ja sam ti sestra koju voliš i tako dalje. To je bilo Ozirisovo ponovno rođenje i kako bi oponašali obrede što su se vrstili u čast Ozirisa, oni su to stavili kao simbol uskrsnuća. Evo vidimo otkad datira to uskrsnuće, a rekao sam sam na početku, probat ću napraviti jednu posebnu temu uskrsnućima, jer možda niste znali, u kršćanstvu to nije bilo uskrsnuće Isusa Krista, nije prvo. Dobro, ima isto onda u Egiptu sud na mrtvima, sad to ne bi dužio, idemo dalje o ovoj temi. Dakle, lagano sam kroz tu egipatsku mitologiju samo pokušao prikazati povijest božanstva bogova, pa ćemo vidjeti etimološki i kako to dalje ide. Sve ovo prenosi Herodot, znači grčki povjesničar, i ove izvore imamo, on je živio od 484. do 424. godine prije Krista. Dakle, sad ćemo preći lagano kroz neka stoljeća i doćemo u kršćanstvo i kad se prvi put spominje ajmo reći demoni ili taj govor, a to je bilo 1215. godine na Lateranskom saboru, katolička crkva. Boreći se zapravo protiv dualizma Albigenza i Katara, jedne gnostički sekti, donio se definicija vjere anđelima i demonima. I sami, kršćanski egzorcizam se temelji samo na novozavjetnom egzorcizmima što je sam Isus Krist radio i na osnovu toga katolička crkva ima temelje i baštini ih.
Dakle, teorija katoličke crkve da đavo, naime i drugi zli duhovi, da su stvoreni od Boga, naravno, su bili dobri, ali su samim padom po sebi postali zli, a čovjek je sam sagriješio i upao u grijeh poticanjem samog đavla. Dakle, skolastici, to je od škola od Tome Akvinskog, raspravljali su dosta o tim stvarima i mogu reći prvi izvor od Dionizije Areopagita u 5. stoljeću i 6. stoljeću saznajemo nešto kroz kršćanstvo o demonima, nešto potpunije. A inače Dionizije Areopagit u prijevodu bi značilo da je to nepoznati autor, U samim kasnijim prijevodima samoga Dionizija Areopagita, što sam malo prije spomenuo, skolastike Svetog Toma Akvinskog i Alberta Velikog, njegovog naučitelja, dosta se tu stvara angelologija i demonologija, nauka o anđelima i demonima. A sami korijen riječi daiomai, koji dolazi od grčke riječi, ide ili engleski to divide ili podijeli, razdijelitelj. Dakle, onda imamo doimon, demi, kao demi, power u prijevodu bi bila sila. Grčki daimonios po Homeru je priznat i tako se zove daimonios nakon pada Lucifera. Marko u svom evanđelju poglavlju 5 u retku 12 naziva vraga te demone nečisti duhovima. Onda ga imamo u Mateju u 8. poglavlju 31. stihu daimones i u Luki su isto tako se spominju. I imamo čak i u Pavla, ali nisam sad kompletno te našao. Da, Pavao govori zapravo sintagmu o prošlim bogovima, a najviše na što ću se sad mrvicu nadovezati, zapravo gdje su svi temelji, izvori, rekao sam prije Egipat, ali idemo na mezopotamske, pa ovamo se penjemo na ove semitske, dolazimo do hebrejske terminologije prilikom prijevoda na grčki i ovi nazivi se svi nalaze u starom, kršćani bi rekli zavjetu, ali Židovi ne priznaju nikakvi stari zavjet. I to sam isto jedan video napravio, to su velike razlike između samog kršćanstva i judaizma, kako u teološkom, tako vidimo i demonološkom smislu. Dakle, sinovi bogova imamo naziv ili Elohim, to je jedna tradicija koja se baštini još iz 2. stoljeća. U staroj ili prvotno mi zovemo Stari zavjet, u postanku u 1. poglavlju 11. retku isto se zove na taj način i tu se spominju isto ti Božji sinovi. A to sam isto napravio jedno video gdje se spominju Božji sinovi prilikom onoga kada sam spominjao one velike one nadljude, a to je bila knjiga Enohova, tako je. Normalno u apokrifnim knjigama svicima smrtvog mora govori se o sinovima Božjim i u samim mazoretskim tekstovima koji se kasnije kao dijelovi se prevode naravno kroz Bibliju. Dakle, rekao sam pseudo-dionizijski spisi i od pseudo-Dionizija Areopagita iz 5. stoljeća i prva podjela koja se dogodila na korove anđela se događa u to vrijeme, ili nebeska hijerarhija ili 9 korova. Pa tako na brzinu ću nabrojiti te korove anđela.
Prvi su bili serafini, drugi kerubini, treći su bili prijestolja, gospodstva, sile, vlasti, vrhovništva, arkanđeli i anđeli. Zna se kroz katoličku crkvu da je dozvoljeno štovati anđele čuvare, da su priznati samo arkanđeli, to bi bio Gabriel, Mihael i Rafael, i ostalo dozvoljeno je samo štovanje ovih anđela čuvara i bez imena. A to sve dovodi do ove zabune, do terminologije, do imena i do dosta nepoznanica, jer kroz samu povijest vidimo da to nije bilo ni malo lako. Dakle, kasnije kroz ovo sve vidimo da dolazi do pomirenja neoplatonizma i kršćanstva i naravno, to sam rekao, to sve utječe na Svetu Tomu Akvinskog, Alberta Velikog i same školu skolastičku koja dosta razvija angelologiju i demonologiju kroz samu vjeru i kroz tu katoličku teologiju. Što bi još rekao ovako ukratko, pa evo, sam pad, samo ću usporediti judaistički pogled i kršćanski, nema veze, evo Ha-Satan, ili mi ga zovemo Sotona, u obe dvije, nazovimo ih religije, naziva se tužitelj, ali samim tim da je distinkcija i razlika od Ha-Satana, da Židovi to predstavljaju da je Sotona radi za Boga i da on optužuje samo kako Bog kaže. Znači nije odijeljen, nije razdijeljen i nikako po njihovoj teologiji nije pao. A to sam već spomenuo u videima o judaizmu i razlikama između judaizma i kršćanstva, i imamo judaizam, taj pokret gdje je dosta kršćana te Židove obratilo, pa tu dosta u Americi dolazi do tih sukoba na toj religijskoj osnovi, a po Židovima netko ko je kršćanin ne može ni u jednoj mjeri biti nikako Židov, jer po njima, to sam već nabrajao da ne ponavljam, totalno su različite, znači pogledi kako teološki, tako i ostali i biblijski. Evo vidimo i na demonologiju, dok u kršćanskoj demonologiji anđeli su pali, sin Zorin, Lucifer je pao s prijestolja sa sjevera, prilikom pada dolazi do povlačenja trećine anđela, te trećina anđela su pobunjenici, dok vamo Židovi i ostali zapravo nasljednici te judaističke religije i njihove Biblije, koju još jednom ponavljam, ne daju da se nikakvi zove Novi Zavjet. Zapravo oni nas zovu kršćane usporedno ovako kao kad su Mormoni postali sekta, kao razlika katolika i mormona, tako oni nas smatraju da smo mi razlika između katolika i samih njih, Židova, vjernika, judaista. Dakle, to su nepobitne činjenice koje u današnje vrijeme i kroz ovih 2000 godina se pokušalo pomiriti, ali nepomirljivo. Samim tim, pogledano kroz jednu demonologiju, kroz same spise, kroz svitke, kroz sve skupa, stvarno kad se vidi malo spojnica ima, to sam govorio u prijašnjim videima, i Isusa zašto ne priznaju ni za Boga, jer po njima Bog ne može biti žrtvovan, kamoli da nijedan čovjek, oni ga smatraju čovjekom, ne može dati žrtvu, nijedan čovjek na svijetu nikakvu žrtvu za otkupljenje tuđih grijeha, dakle svako odgovara za sebe i tako dalje i tako bliže. Ovo je tema široka i velika. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i do sljedećeg videa. Hvala vam, pretplatite se, hvala vam na podršci i vidimo se do sljedećeg slušanja i gledanja. Bog i Hrvati.